Jedna osoba je poginula, a šest povrijeđeno u požaru koji je izbio u Sarajevskoj ulici Čakaluša na broj 27. Djevojčica i tri vatrogasca su zadržani na posmatranju, dok su dva pregledana i otpuštena na licu mjesta. Istraga o uzroku požara je u toku. U požaru koji se dogodio u Sarajevskoj ulici Čekaluša smrtno je stradala 47-godišnja žena, a 11-godišnja Hana B. te vatrogasci Amel Barlov, Muhamed Duran i Elvir Baručija su otrovani dimom. Vatrogasac 66-godište je ostao u cumu. U nekih dva sata unazad njegovog prijema smo primili još dvojicu povrijeđenih vatrogasaca. Jedan je 78-godište, jedan je 80-godište. Svi oni nemaju ni opekotina, ni bilo kakvih drugih povreda izuzev udisanja ugljen monoksida. U stanu je pronađena ženska osoba koja nije davala znake života. Kasnije je utvrđeno da se radi o BN, rođenoj 1962. godine. O svemu je ranije obavješten dežurni tužilac kantonalnog tužilaštva u Sarajevu, koji je izašao odmah na lice mjesta i rukovodio uviđajem, odnosno i sad rukovodio uviđajem pošto je uviđaj u toku, a angažirao je također inspektora protivpožarne zaštite kao i sudskog vještaka medicinske struke kako bi oni radili svoj dio posla. Prema nekim informacijama, požar na ovoj adresi desio se i prošle godine. Izazvala ga je, kažu komšije, jedna od stanarki, koja je navodno bolesna. Ova dole što stanuje, valjda je bolesna, ja ne znam. Kažu da je bolesna, ona je prošli put zapalila, evo i sad. Iz Sarajevo gasa negiraju tvrdnje o eksploziji plina. Istraga o uzroku požara je u toku.